Tvoj izbraníku srdno si trnala i blagi od nego vjare, od mladosta si dozrela. So krsto si se naoružala, protiv vragovih te nadošata. So pos molitvi i kapki od solzi, si gi ugasila strasti te, novu slavna paraskebo. Vo nebesni te žilišta, so mudrite devojki, Boga stojiš pred Hrista. Moli se za nas, koji obrazovane, žesni oni svome. Премудрость прости. Te poklonimся i pripademo Hristom. Spaseni Sine Božji, vo svjati divenci. Bojuš ti, a ti, ali